Kamioni sa prikolicama i šleperi svakodnevna su slika koja se može vidjeti u Požegi. Nedaleko od samog centra grada, ovi teškaši iz pravca Čačka prema Kosjeriću prolaze magistralnim putem stvarajući često pravi saobraćajni kolaps. S obzirom da je ove godine u planu izrada projekta za rekonstrukciju puta Kosjerić-Požega, u Požeškoj lokalnoj samoupravi ističu da je konačno došlo vreme za izgradnju obilaznice oko Požege. To je deo rute Subotica-Južni Jadran, gde će pola bezmalo Vojvodine koji ide na Jadran ići preko Požege iz pravca Kosjerića. I tu moramo da budemo spremni i mi kao lokalna samouprava da stvorimo sve preduslove za obilaznicu iz pravca Kosjerića. Jer usko grlo to je definitivno je Požega jer magistralni put prolazi kroz grad. Ne samo što prolazi kroz grad, nego ide i pored dve osnovne škole, dva objekta. Predsjednik opštine Požega kaže da će za izradu projekta obilaznice, čija je vrednost 250.000 evra, iz republičkog budžeta biti izdvojeno 50% sredstava. Konkurisali smo kod Republike za sufinansiranje projekta obilaznice, gde je 50% učestvuje Republika, 50% mi. To je negde oko 250.000 evra će koštati samo ovaj projekat. Mi smo sredstva u budžetu zato ostvarili, obezbedili i nadamo se da će to da prođe. Znači da imamo početni neki osnov za generalno regulisanje tog putnog pravca koji je i sad usko grlo. Znate dobro da se u vreme godišnjih odmora, da se vrlo često ti ovi kamioni s prikolicama ili šleperi zaglave na semaforu prema Kosjeriću. Gostujući u emisiji pod pravim uglom naše televizije, Božić je, govoreći o radu fabrike streljačke municije u Uzićima, rekao da je u fabrici trenutno zaposleno 60 radnika i da se narednih meseci planiraju nova zapošljavanja. Poštuje se taj nekakav naš dogovor i preporuka sada predsjednika Republike Aleksandra Vučića da negde oko 70% tu bude Požežana. Taj odnos 70-30 se poštuje. Prvo veće primanje bit će ili jun, ako ne bude u junu, bit će u septembru. To je negdje do 100 ljudi će se primiti. To je u klasičnu ovu proizvodnju. To znači ti 100 ljudi, 70-ak bi trebalo da bude iz Požege. Kada je u pitanju prodaja Budimke, kaže da je za njenu kupovinu zainteresovano puno domaćih i stranih kompanija. Dolaze svi, dolaze čisto da vide da li postoji neki favorit kod lokalne samouprave, to ne postoji. Ko da najbolje uslove, ko da najbolji projekat, najdugoročniji projekat, on će najverovatnije biti odabran. Nama ništa ne znači da se odradi projekat na 3 ili 5 godina. Ja uvek kad mi neko dođe na razgovor, kažem od 15 do 30 godina taj projekat može da traje i mora da traje. Pogotovo ukoliko dođe, neko bude otkupio ili uložio u klanicu. Osvrćući se na dvomesečne proteste građana, predsjednik Požeške opštine je rekao da je Požega prestonica demokratije u regionu i da nema nameru da podnese ostavku.